Upravo za indirektno oporezivanje godinama od Savjeta ministara traži novac za rješavanje pitanja smještaja te institucije u Banja Luci. Ova tačka dnevnog reda je u prethodnom mandatu više puta skidana, te je ovo pitanje ostalo nerješeno. U aprilu je vlada Srpske pismeno zatražila od uprave da iseli iz njenih prostorija u Banja Luci. Zbog toga je ovo pitanje godinama bilo predmet spora, a najviše kritika opozicije. Opozicija iz Srpske smatra da je prethodna kriza izazvana da bi uprava za indirektno oporezivanje kupila zgradu Dodikovog kuma. Predsjednik PDP-a Branislav Borenović kaže, fuj, odvratno i užasavajuće, samo ove riječi opisuju poštene trojkaše HDZ i Dodika. Sve su radili da Dodikovu kumovsku zgradu kupe parama Srba, Bošnjaka i Hrvata. I sada je sve leglo, nema više pitanja Ustavnog suda, pitanje imovine ne postoji. Schmidt više nije turista, nema galami, a Dodik je srećan i bogatiji za blizu 100 miliona kumovskih narodnih para. Opet je slagao narod, izgazio Narodnu skupštinu Republike Srpske i naplatio svoju odvratnu, perfidnu i jadnu prevaru. Predsjednik SDS-a Milan Miličević objašnjava da je sarajevski dogovor Milorada Dodika u suprotnosti sa zaključcima Narodne skupštine. Umjesto zakona o Ustavnom sudu i ispraćanju stranih sudija, Dodik nam je ponudio radnu grupu i sve ostale evropske zakone. Kaže Milan Miličević povodom jučerašnjeg dogovora da se u predstavničkom domu krajem avgusta usvoji set evropskih zakona i imenuje ministar financija. Još juče je Ministarstvo spoljne trgovine i ekonomskih odnosa zaprijetilo da bez imenovanja novog ministra financija neće biti podržan jedan projekat. Poruka partnerima da je veoma važno saglasiti termin predstavničkog doma kako bi se ministar financija imenovao. U protivnom, savjet ministara će dalje funkcionisati na aparatima, a naš je legitiman stav da kažemo da s obzirom da neko želi da uslovljava Republiku Srpsku, a mi to ne dozvoljavamo, i mi ćemo znati postupati u savjetu ministara. Ja sam rekao u samom startu kako, na način da neće podržati niti jednu odluku, odnosno niti jedan akt koji bude predlagač Ministarstva financija i naravno sve ostale kolege iz Republike Srpske. Već vidim da neki mediji kažu da SNSD uslovljava, apsolutno nije riječ o uslovljavanju, ovdje je stvar potpune implementacije dokumenta potpisanog, a koji se odnosi na 22. 26. i ono što je naša kvota i ono što pripada SNSD, odnosno ono što pripada Republike Srpske. Kako onda objasniti da već danas Savjet ministara odobrava skoro 70 miliona maraka za kupovinu zgrade za potrebe uprave za indirektno oporezivanje? Koje su to nove okolnosti? Da li su otišle strane sudije? Hoće li biti poništena, izmijenjena i neustavna pravila prema kojima Ustavni sud može funkcionisati i bez sudija iz Republike Srpske? Jesmo li zaštitili državnu imovinu Republike Srpske? Ili je od svega toga važnija jedna ministarska pozicija i strah od ponovnog dolaska SIPE? I na kraju, da li je dio pogodbe i ono što je na dnevnom redu sjednice Savjeta ministara? Izgradnja zgrade uprave za indirektno oporezivanje vrijednosti preko 100 milijuna konvertibilnih maraka. Kupovina ove zgrade je dugo zahtjev SNSD-a. Upravo su u prethodnom periodu zamjerali bivšem direktoru uprave za indirektno, Miri Đakuli, da nije riješio pitanje smještaja. Prvobitni novac koji je procijenjen da je potreban za rješavanje pitanja smještaja uprave je više od 90 miliona, a prema posljednjim informacijama iz Savjeta ministara bit će izdvojeno 69,5 miliona.